أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سهوالا إزاهوالا pripadaju الله uzvišenom gospodaru svih svjetova svemu dobročinitelju najmilostivijem vladaru dana sudnjeg neka su salavati i šaljemo salame na našeg prvaka našu vezu i usmjeritelja Rasulullah alejhi selam, njegovu porodicu, ashabe i sve sljedbenike do sudnjeg dana. Svaki dan čitamo o dešavanjima u Palestini. Čitamo šta se dešava sa našom braćom i našim sestrama na tim područjima. Nerijetko se i ne obaziremo na nazive portala koji prenosi. Odnosno, ne vršimo nikakvu selekciju koje vijesti čitamo, a koje vijest ne čitamo. Većina nas vjerovatno čita sve na šta naleti. Žargonski kazano, zdravo za gotovo. S druge strane, društvo očekuje od autoriteta, bilo da se radi o vjerskim autoritetima, političkim ili nekim drugim, da iznesu svoje mišljenje o aktuelnoj situaciji. To je bilo i za vrijeme pandemije koronavirusom, pa to je bilo također po pitanju vakcinacije i slično. I kažu navodno, očekuju to mišljenje kako bi postupili shodno onome što ti autoriteti kažu. Međutim, u konačnici opet biva onako kako uzvišeni Allah kaže u Kur'anu, kako objavio Stajid Billah, قُلْ كُلُّ يَعْمَلُ عَلَى شَاكِلَتِهِ فَرَبُّكُمْ أَعْلَمُ بِمَنْ هُوَ أَهْدَى سَبِيلًا Reci, svako nastupa prema svom nahođenju, a gospodar tvoj zna ko je na pravom putu. Dakle, opet na kraju i kada autoritet iznesu svoje mišljenje, opet svi postupaju po svom nahođenju, osim manjine koji slijede, odnosno koji se pokoravaju ulul emru. Čemu sva ova sad priča? Nerijetko volimo slušati, volimo čitati, volimo istraživati o stvarima, prvenstveno stvarima gajba, o svijetu džina, svijetu šeitana, volimo čitati o sudnjem danu i njegovim predznacima, a tako generalno o eshatologiji, ali volimo čitati isto tako i istraživati i razgovarati o događajima koji se dešavaju sada u ovom trenutku, međutim geografski kazano daleko, koji nam nisu toliko bliski. Međutim, kada temu razgovora ili onoga što čitamo, kada fokus okrenemo prema nama, šta mi možemo uraditi kada je određena stvar u pitanju, tada nivo interesovanja naglo opada. Dakle, čim zapitamo gdje smo mi u svemu tome, odmah nivo interesovanja o tome opada. Mnogo nam je zanimljivije slušati o nekim stvarima koje su bliske su nam, međutim, ne potiču nas na neku akciju. Sada se vratimo na temu, odnosno na dešavanja u Palestini. Volimo pričati, volimo slušati, odnosno čitati o tome. Naravno, ne kažem samo da je možda interesantno čitati, naravno, zanima nas kakvo je stanje, u kakvom su stanju naša braća i sestre. Međutim, mnogi, primijetio sam da dosta ljudi, barem kroz razgovor, mnogo čita i gotovo dosta vremena dnevno potroši na te stvari, na iščitavanje. Sad bih volio da postavim nekoliko pitanja, dozvolite mi da ih postavim, ali ne tražim od vas odgovor. Ne želim odgovor na ta pitanja, samo razmislimo o tim stvarima. Čuli smo šta se dešava u Palestini. Kad smo se zadnji put sjetili naše braće i naših sestara tamo u dovi? Neću pitati da li smo, nego ću pitati koliko puta dnevno dovimo Allahu Đelešanuhu da im olakša. Koliko puta dnevno dovimo Allahu Đelešanuhu da ih pomogne. Raširene su mnogo danas rasprave o nekim temama koje su tako reći istrošene. Dakle, svake godine, da ne kažem mjeseca, iznova vrte se u krug rasprave o istim temama. Neću sad da nas kudim. To je bilo i u vremenima, to su radili oni prije nas, naši prethodnici, da skoro pa od vremena poslanika, alejhi selam, pa do danas to je rašireno.
Pa znamo, vjerovatno smo čuli, zabilježeno je da su islam neki autoriteti raspravljali su o tome može li se klanjati u staklenim mestvama, a u to vrijeme su Tatari razarali Bagdad. Isto tako zabilježeno je za vrijeme malo nakon smrti poslanika alejhi selam, Haridžije pitali su jednog muslimana, odnosno tražili su od njega da kaže da je Alija radijallahu anhu počinio djelo kufra i da je zbog toga otpadnik od islama, neuzbila. Oni su tražili od njega da to posvjedoči, naravno ovaj čovjek je to odbio i šta su radili Haridžije, ubile su ga. Nedugo nakon toga, otišli su jednom židovu, jevreju, i tražili su od njeg halala zato što su pojeli nekoliko hurmi iz njegovog palmovika. I on je njima tad kazao, jadni ste vi. Kaže, malo prije ste ubili svog brata po vjeri, ubili ste muslimana malo prije, a sada tražite od jednog židova, pripadnika druge religije, tražite od njega oprosta zbog nekoliko beznačajnih, bezvrijednih hurmi. Sad je mjesec, znamo dobro, evo na izmaku je mjesec rođenja Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Rebiul Evvel. Za par dana će proći. Ponovo su i ovom mjesecu, ponovo su aktualizirale one standardne rasprave koje se iz godine u godinu ponavljaju. Da li je obilježavanje mevluda u redu ili nije u redu, da li je bidat novotarija ili nije novotarija. Nećemo sada o tome pričati, međutim, obratimo pažnju na jednu drugu stvar. Dakle, fokusirali smo se na to, a da li uopšte razmišljamo o tome koliko nam je bitan ovaj mjesec. Rebiul Evvel, mjesec u kojem je rođen Hayru Halqillah, najbolji od svih Allahovi Đelešanuhu stvorenja. Mjesec u kojem je rođen ona, inače ovako kada učenjaci su te stvari rekli su da su tri razloga zašto volimo neke ljude. Prvi razlog je, jedan od razloga je vanjska ljepota, ljepota tijela. Kad vidimo neku lijepu osobu, jednostavno osjećamo neku bliskost prema njoj, zavolimo tu osobu, samo zato što je lijepa ta osoba. Dakle, lijepo tijelo, lijep izgled. Drugi razlog zašto neku osobu zavolimo je zbog lijepog ahlaka. Dakle, kada se lijepo ponaša, lijep moral, to je drugi razlog. I treća stvar, ukoliko osoba velikodušna, iako je socijalna. Dakle, to su tri osnovna razloga koja su neki od učenjaka rekli da su to neki od osnovnih razloga zašto volimo osobe koje volimo. Poslanik alejhiselam ne samo da je u svojoj ličnosti obuhvatio ove tri stvari, nego ih je doveo do njihovog vrhunca. Dakle, bio je najljepšeg tijela, najljepšeg morala i bio je najvelikodušniji. I najviše je bio u komunikaciji, više je bio u komunikaciji s drugim ljudima nego što je to iko drugi. Da spoznamo Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, neki učenjaci kažu da je to vađib ili obaveza. Jer kako možemo vjerovati u nekoga ako ne poznajemo? Kako možemo slijediti nekoga ukoliko ne znamo koga slijedimo i šta slijedimo? Inače, danas traže se argumenti za sve ono što se kaže. Dakle, ima mnogo argumenata, samo ćemo uzeti dva. To je iz Kur'ana gdje Allah Đelešanu kaže Estaizu billah, wa'alamu enne fikum rasulallah. Znajte da je među vama Allahov poslanik. Drugi ajet, em lem ja'rifu rasulahum, fahum lahu munkirun. Zar oni ne poznaju svoga poslanika? Pa ga poriču. Ja molim Allaha Đelešanu da nas sačuva da budemo od onih koji ne poznaju svoga poslanika. Danas je vrijeme u kojem naša omladina, većina našeg društva, nažalost, više zna o nekom pjevaču, o nekom političaru, o nekom književniku, sportašu, nego što zna o Allahovom poslaniku, sallallahu alaihi wa sallam. Zamolio bih vas da svi naglas donesete salavat, sallallahu alaihi wa sallam.
Jer poslanik alejhi selam, salavat obećana nam je velika nagrada ako ga donesemo. Znamo jedan salavat, Allah Đelešanu donese 10 salavata na ono ko donese jedan salavat. I tu ulema kaže ako onako ne razmišlja o salavatu, nego onako usput donesi. Evo, na primjer, sad smo spomenuli poslanika alejhi selam i ne razmišljamo toliko šta znači to Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, nego smo to mehanički kazali. Nagrada za to je da nas Allah 10 da Allah 10 salavata na nas donese. A kažu da je nagrada ko to uradi iz srca razmišljajući o tome još mnogo veća. Ali isto tako ima i kazna za ono ko ne donesi. Ko čuje ime Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a ne donesi salavat. Tako da se čuvajmo se toga. I drugi razlog zašto nam je obaveza da spoznamo Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, to je upravo ono pitanje koje sam malo prije spomenuo, kako je moguće vjerovati u nekog, kako je moguće slijediti nekog ako ga ne poznajemo. I da li se to uopšte i naziva slijeđenje? Kako ćemo znati šta je poslanik alejhi selam radio ako ne budemo čitali o njemu, ako ne budemo izučavali, čitali o životu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa da ga možemo slijediti? Da se vratimo na Rabiul Evvel, dakle mjesec u kojem je rođen najbolji, u kojem je rođeno najbolji od svih stvorenja. Kako je lijepo kazao jedan pjesnik Muhammedun sallallahu alejhi ve sellem, basharun wa laysa kal bashari bal huwa al yaqutatu wan nasu kal hajari. Muhammed alejhi selam je čovjek, ali nije kao ostali ljudi, već je on dragulj, biser, a ljudi su kao kamen. Kaže Allah Đelešanu u Kur'anu, poslaniku alaihi salam, estaizu billah, kul innama juha ilaija, kul innama ana basharum mislukum juha ilaija. Reci, ja sam čovjek poput vas. Juha ilaija, to je specifično s Allahog poslanika alaihi salam. Meni se objavljuje. Dakle, on je čovjek poput nas, ali njegova specifičnost jeste da se njemu objavljuje. A zašto da upoznajemo život poslanika alejhi selam? Znamo da je poslanik alejhi selam ostao bez oca, a bio je u utrobi majke. Znamo da je ostao bez majke, a imao je 6 godina. Znamo da je nedugo nakon toga ostao i bez djeda koji mu je bio zaštita i bez amidže koji mu je bio zaštita. Dakle, u kratkom vremenskom periodu kao dijete ostao je bez svih bitnih ljudi koji su ga okruživali, koji su ga odgajali. Zašto? Pa kaže Allah Đelešanu, istaiz billah, elem jeđidike jetimen fa'ava. Zar te nismo našli kao siroće? Zar te kao siroće ne nađe? Pa ti nađe utočište. Pa ti dade utočište. Dakle, poslanik alejs Allah Đelešanu uzeo mu je sve bitne ljude. Zašto? Zato da bi ga odgojio. Da bi ga odgojio najljepšim mogućim odgojem i vaspitanjem. Najboljim mogućim moralom. Dakle, da bismo istinski vjerovali u poslanika alejhi selam, a to nam je naredba od Allaha Đelešanuhu, znamo da je jedan od imanskih šarata i da vjerujemo u Allaha i poslanike, moramo ga ispoznati. Islam od nas traži žrtvovanje. Ashabi su prvi koji su se upoznali sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Koja je razlika između ashaba i munafika? Znamo kad su počele ove bitke, pa bitka na Bedru, bitka na Uhudu, Hendek, Hunain, posebno bitka na Tebu, pohod na Tebuk, da su munafici tražili raznorazne izgovore. Nisu se odazivali poslaniku alejhi selam, ili bi se neki od njih odazivali, ali pravili probleme prilikom samog pohoda. Dakle, generalno tražili su izgovore, nisu odmah stali uz poslanika alejhi selam. A šta su radili ashabi? Evo, navest ću samo primjer jednog ashaba. Njegovo ime je Hanzala bin Ebu Amir. Vjerovatno ste čuli za njeg. Noć prije bitke na Hendeku, uoči sami bitke na Hendeku, on se oženio. Sutradan kad se probudio, nije se stigao ni okupati, bio je džunup
I dobio je poziv da ide, da se odazove na džihad, da ide u bitku, bitka na Uhudu je bila, nije na Hendeku. Dakle, dobio je poziv da ide u džihad i on je odmah skočio, požurio kako ne bi muslimani, dakle da stigne da mu ne prođe bitka, odmah je požurio, nije se ni okupao, odmah je otišao u bitku. I šta se desilo? Desilo se da je postigao šehadet u toj bitci. Dakle, postao je šehid. I zato taj ashab nosi nadimak el-Ghasil, odnosno onaj koji je okupan. Njega su, znamo to iz hadisa, njega su meleki okupali, ogasuli. Subhanallah, to je spoznaja poslanika alejhi selam i to su bili ashabi prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I to je razlika između ashaba i munafika. I ovo nam govori o tome kako islam od nas traži žrtvu. Da bismo nešto žrtvovali, odnosno da bismo se za nekog žrtvovali, tog nekog ili to nešto moramo voljeti. A ne možemo voljeti nekog ili nešto ukoliko se nismo upoznali sa tim nekim ili tim nečim. Evo da pojednostavimo ukratko. Iman, odnosno vjerovanje, vodi ka spoznaj. Spoznaja mora voditi ka ljubavi, a ljubav mora voditi ka žrtvi. Evo da ponovimo. Dakle, žrtva, tadhije na arapskom, žrtva je plod mahabbeta, ljubavi. Mahabbet, ljubav, je plod ma'rifi, odnosno spoznaji. A ma'rifa ili spoznaja je plod jakog imana ili jakog vjerovanja. Dozvolite mi da ponovo postavim nekoliko pitanja, naravno ponovo ne tražeći odgovor, već samo pitanja za razmišljanje. Najbolje bi bilo kada bismo evo jedno pitanje postavili i malo duže o njemu razmišljali, ali poštujući vaše vrijeme, neću to uraditi, evo samo ćemo par sekundi razmisliti o svakom pitanju. Dakle, svako neka sam sebi donese odgovor na to pitanje. Prvo moje pitanje jeste koja je naša misija ovdje? Evo, zamolio bih da svako bar na par sekundi razmisli o to. Drugo pitanje, zašto uopšte postojimo? Ili koji je naš cilj, svrha postojanja? Kad kažemo da vjerujemo u poslanika alejsala, kad kažemo da volimo poslanika alejsala, neću pitati da li smo pročitali životopis poslanika alejsala, nego ću pitati koliko puta smo pročitali siru ili životopis poslanika alejsala. Svako neka sebi odgovori. Slušao sam jednog predavača, profesora, koji je kazao da bi odgovor na ovo posljednje pitanje trebao biti minimalno 3. Dakle, minimalno 3 puta da se pročitala sira poslanika alejhiselam, životopis. Ne mora to biti jedna knjiga da se čita 3 puta, mogu biti neke različite knjige o životu poslanika alejhiselam. Molim Allaha dželešanuhu da nas pomogne da se ne bavimo nebitnim stvarima, već da se bavimo bitnim stvarima. Molim Allaha dželešanuhu da nam istinu pokaže istinom i da nas pomogne da je slijedimo, da nas opskrbi njenim slijeđenjem, a da nam laž pokaže lažu i da nas opskrbi udaljavanjem, izbjegavanjem toga. Molim Allaha dželešanuhu da pomogne i nas i našu braću i sestre muslimane. Molim Allaha dželešanuhu da olakša muslimanima i muslimankama u Palestini, u Siriji, i molim gospodara uzvišenog da nikad ne dozvoli da nad muslimanima vladaju dušmani. Zamolio bih vas da se jednom fatihom sjetimo imama Buharije čiju hadijsku zbirku čitamo. Rida lillahi ta'ala al-Fatiha. Stigli smo do poglavlja Kitabul Kusuf, odnosno pomračenje sunca. Hadis 1040. Hadathana Amr ibn Aun, kala hadathana Khalid an Yunus,
عن الحسن عن أبي بكر قال pričao nam je Amr bin Aun njemu Halid prenoseći od Junusa, on od Hasana, a ovaj od Ebu Bekra koji je rekao. Kunna inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, fan kasafati šemsu, fa qama nabiju sallallahu alaihi wasallam, jađurru rida'ahu hatta dahala al masjid, fa dahalna fa salla bina rakatein. حتى انجلت الشمس فقال صلى الله عليه وسلم إن الشمس والقمر لا ينكسفان لموت أحد فإذا رأيتموهما فصلوا وادعوا حتى يكشف ما بكم. Dakle, Abu Bekr kazao je, bili smo kod Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam kad je nastupilo pomračenje sunca. Vjerovjesnik sallallahu alaihi wasallam usta i krenu vukući svoju odoru dok ne uđe u džamiju. Ušli smo i mi. On nam je klanjao dva rekata. U tom se sunce ukazalo i vjerovjesnik sallallahu alaihi wasallam objasni. Pomračenje sunca i mjeseca nije zbog nečije smrti. Kad primijetite takvo stanje, klanjajte i molite se dok vam se to pomračenje ne rastupi. Obzirom da smo neću sad duljiti mnogo sa komentarom ovog hadisa jer je prvi dio predavanja bio malo duži. Kazat ćemo nekoliko stvari o samom hadisu, dakle o nekim fikskim propisima, a nakon toga volio bih da se više baziramo na jednu stvar koja se ne tiče formalnosti. Naravno, i formalnosti su bitne. Međutim, ima jedna poruka koja smatram da je mnogo bitnija od samih formalnosti koji ćemo se evo sad upravo dotaći. Dakle, namaz prilikom pomračenja, koji se klanja prilikom pomračenja sunca ili salatu kusufi šems, sastoji se od dva rekata, mogu se klanjati i četiri rekata, klanja se u džematu, predvodi ga imam koji predvodi i džumu namaz ili neki drugi koji odredi islamska vlast. Dakle, ovo je po propisima hanefijskog mezheba. Namaz se može klanjati pojedinačno, dakle ne mora u džematu, može i pojedinačno dva ili četiri rekata. Preporuka je da se uči malo duže na ovom namazu nego što se nego inače. I namaz se klanja bez ezana, bez ikameta i bez, nakon namaza nema hutbi. Što neki drugi mezhebi, postoji više varijanti kojima je preneseno kako se može obaviti ovaj namaz. Ovo je po hanefijskom mezhebu, postoji, dakle, neki drugi mezhebi koriste neke druge varijante. Međutim, nećemo se sada toliko bazirati na to jer hvala Bogu imamo ovu tehnologiju i generalno poznato nam je, evo, kad dođemo posebno muški dio džamata, kad klanjamo bajram namaz, uglavnom imam prije bajram namaza napomeni kako se klanja bajram namaz, zato što je to namaz koji se klanja dva put godišnje i sasvim je normalno da se zaboravi način obavljanja tog namaza. Tako isto je ovaj namaz prilikom pomračenja sunca, to je pojava koja se ne dešava tako često, tako da uvijek se može podsjetiti prije samog namaza kako se klanja. Stoga mi ćemo prijeći na jednu drugu stvar koja se ne tiče formalnosti, a to je u stvari razlog zašto je poslanik alejhi selam insistirao da se ovo uradi, odnosno insistirao na namazu prilikom te pojave. Dakle, kad god bi se desila neka neuobičajena prirodna pojava, naravno, ashabi su ljudi kao što smo i mi ljudi, oni bi se uznemirili. Isto tako i mi kada čujemo nešto, neku neuobičajenu pojavu ili desi se takvo nešto, i mi se uznemirimo. Poslanik alejhi selam tada bi ih okupljao u namaz, odnosno da klanjaju namaz. Zašto? Zato da bi ih namaz smirio. Dakle, namaz je tu da nas smiri. E sad se vraćamo ponovo na onaj prvi dio halki, kad smo pričali o tadhijetu, odnosno o žrtvovanju. I namaz je neka vrsta žrtvovanja. Zašto sada ovu spominjemo? Kao da je poslanik alejselam ashabima u ovoj situaciji, kao da je od njih tražio da se ne bavi nekim nebitnim stvarima. U hadisu je spomenuto kad je poslanik alejselam kazao da sunce, pomračenje
sunca i mjeseca nije zbog nečije smrti. Dakle, kao da je poslanik alejhi selam kazao, manite se praznog govora. Dakle, ashabi su vjerovatno nagađali, možda je to, možda se desilo zato što je taj neko preselio. I mi bi vjerovatno nagađali, a da smo svjedočili neku smrt u tom trenutku, rekli bi, e, to je se desilo vjerovatno jer je on preselio. Ili da smo svjedočili rođenju nekog djeteta, kazali bi vjerovatno, evo sunce se pomračilo, rodilo se to dijete. Dakle, tražili bi neki razlog. Isto to radimo i kad se pojavi neke ovi vijesti, evo koje nas sada okružuju. Uvijek nastojimo tražiti neki razlog. Da ne kažem prazna priča o nekim stvarima, nagađanja. Naravno, ne kažemo ovdje da ne treba razmišljati o povodima nekih stvari. Ne kažemo da ne treba razgovarati o tome. Međutim, trebamo nastojati da se manimo prazne priče, jer Islam od nas traži akciju. Islam od nas traži ovu žrtvu, a ne prazan govor. I kao da im je poslanik alejhi selam kazao, manite se toga, dođite ovamo da klanjamo. I onda je naredio ashabima, kaže, klanjajte i molite se dok vam se to pomračenje ne rastupi. Pa evo da se ponovo vratimo na ovaj govor koji smo imali o stanju naše braće i sestara u Palestini. Naravno, ne samo tu, nego i u drugim državama znamo u kakvom je stanju muslimanski narod danas. Možemo o tome čitati, možemo pričati koliko god želimo. Međutim, jel Islam od nas to traži? Islam od nas traži da radimo ono, dakle, da svako od nas radi neku akciju na svom, prvo na svom ličnom planu, a onda i u svom društvu. Evo, prvo i najmanje što možemo uraditi kad čujemo takvo nešto, umjesto praznog čitanja koje će nas uznemiriti, kao što je ashabe uznemirilo pomračenje sunca, tako će i nas čitanje i čitavanje o tome uznemiriti. Dakle, poslanik alejhiselam naredio im je namaz koji će ih smiriti. Mi imamo isto tako namaz, dovu koja bi nas smirila. Ali isto tako šta god da mi uradimo na svom planu, u društvu, to nešto će nas smiriti nakon krizne situacije. Zašto? Zato što smo mi uradili ono što je do nas i svjesni smo da smo uradili ono što je do nas. Sad ćemo uputiti dovu Allahu i time ćemo završiti večerašnju halku. Amin, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hvala Allahu, gospodaru svih svjetova, neka salavat i salam na Allahu, poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu porodicu, ashabe i sve sljedbenike do sudnjeg dana. Allahu, gospodaru naš, oprosti nam sve naše grijehe. Gospodaru naš, oprosti grijehe našoj porodici. Gospodaru naš, podari nam mudrost i uvrsti nas među dobri robove Tvoje. Gospodaru naš, daj da nas po lijepom spominju oni koji će poslije nas doći. Gospodaru naš, podari nam razboritost u našim postupcima. Gospodaru naš, daj da se čestiti na nas ugledaju. Gospodaru, počasti nas i pomozi nas da se družimo sa sirom Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Pomozi nas da druge bodrimo i motiviramo da to radi. Gospodaru naš, počasti nas da zijaretimo Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, jer koga zijareti nakon njegove smrti kao da ga je zijaretio za vrijeme njegovog života. Gospodaru naš, na onom svijetu podari nam društvo poslanika alaihi salam i čestitih robova. Gospodaru naš, daj da poslanik alaihi salam na sudnjem danu bude ponosan nama, bude ponosan našim porodicama. Gospodaru naš, budi zadovoljan nama, budi zadovoljan našim porodicama i oprosti nam sve naše grijehe. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.